Dok u Ukrajini i dalje traju borbe, Rusija je jednim svojim potezom mogla nanijeti nemjerljivu štetu siromašnim zemljama. Nakratko je suspendovala sudjelovanje u sporazumu o izvozu žita iz ukrajinskih luka zbog tvrdnji da je Ukrajina koristila bespilotne letjelice za napad na rusku crnomorsku flotu. Ipak sporazum je sačuvan. Izvoz žita je nastavljen, no dolazi novi moment. Hoće li Moskva obnoviti sudjelovanje i nakon što istekne sporazum 19. novembra? Brodovi iz ukrajinskih crnomorskih luka su ponovo isplovili sa tonama žita namijenjenih zemljama Afrike, Azije i Europe. Taj proces je mogao biti zaustavljen čime bi se nanijela velika šteta globalnom snabdijevanju hranom. Srećom nije, jer se Rusija nakon kratkotrajne suspenzije vratila u sporazum koji je postignut uz posredovanje Turske i Ujedinjenih nacija u julu. Postigli smo konsenzus o boljem korištenju koridora za izvoz žita u Crnom moru, posebno za one kojima je potrebna pomoć u Africi. Osigurat ćemo da brodovi sa žitom stignu u sve zemlje kojima je potrebna pomoć, prije svega u Somaliju, Džibuti i Sudan, koji se bore sa ozbiljnom krizom hrane i glađu. Rusija je naime suspendovala svoje učešće u vitalnom sporazumu nakon optužbi da je Ukrajina napala njenu crnomorsku pomorsku flotu. Moskva je dobila garancije da koridor predviđen za slanje žita iz Ukrajine neće biti korišten u vojne svrhe. Cijeli sporazum je proveden pod izgovorom da se zaštite najsiromašnije zemlje, ali samo 4% žita je iz Ukrajine poslano u te zemlje, a ostatak je otišao u Evropsku uniju. Ako u budućnosti Ukrajina prekrši svoje obaveze, a mi se povučemo iz ovog sporazuma, mi ćemo svo žito isporučiti najsiromašnijim zemljama bez ikakve naknade. Ukrajina je odbacila ruske optužbe za napad koji je bio povod za kratkotrajno povlačenje iz sporazuma. Kijev tvrdi da Rusija svojim postupcima pogoršava stanje i u drugim dijelovima svijeta, posebno siromašnim. Rusija je jedini krivac što će hrana sada poskupjeti na ogromnom području od Zapadne Afrike do Istočne Azije. Rusija je razlog zašto se narod, posebno u Etiopiji, Jemenu i Somaliji, suočava sa katastrofalnim nestašicama hrane. Zbog ove situacije i neke zemlje ozbiljno razmišljaju o vlastitoj proizvodnji uprkos nepogodnoj klimi i zemljištu. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija ipak se nada da se situacija poput ove neće ponoviti. Uprkos svim preprekama, vidjeli smo da tračak nade u Crnom moru i dalje postoji i da inicijativa djeluje. Naša je zajednička odgovornost da održavamo nesmetani rad. I dok se situacija s izvozom ukrajinskog žita polako normalizuje, koliko će se održati još nije poznato. Dodatni problem bi se mogao dogoditi kasnije ovog mjeseca kada ističe sporazum koji važi 120 dana od njegovog potpisivanja. On se automatski produžava bez dodatnih pregovora, ali je Kreml saopštio da se nije obavezao da će ostati u sporazumu nakon 19. novembra. Iz Rusije navode kako tek treba da procijene je li sporazum funkcioniše prije nego što donesu odluku o produženju svog učešća. O ulozi Turske u posredovanju s Ukrajinom i Rusijom i na međunarodnom planu govorimo u nastavku. Gost u studiju Globala je Jusko Bojađić, dopisnik BH Radija 1. Dobro večer, Jusko. Hvala i vama. Evo, deblokada izvoza ukrajinskog žita dogovorena je uz posredovanje Ujedinjenih nacija, ali i Turske. Zašto je za Tursku važan ovaj sporazum? Šta je problem? Zvanična Moskva ne vjeruje da žito koje ide iz Odese, tamo je bilo nekad 12 miliona tona tog žita, sad je to se svelo na 9 miliona. I zvanična Moskva koja stalno propagira to, a čitavom svijetu daje da to žito ne ide bogatim zemljama, nego mora da se uskladi i da neko mora to da kontroliše. To očito je sad posrednik Turska koja nastoji to žito mora da ide siromašnim afričkim državama i Turska je spremna uvijek da pomogne s te strane. Mnoge od tih država su platile to žito, ali ne mogu da dođu do njega. Ovo otkad se uključila Turska zvanična Ankara i Istanbul, mislim da je to ono ima svoju težinu i da je tu napravljena prava mjera i sa strane Turske i sa svih drugih aktera samih dešavanja oko žita koji se nalazi, kažem, najviše ga ima u Odesi. Odesa je centar toga i odatle idu i sve te isporuke žita i moraju proći kroz Bosfor i Dardanel. Dobro, Turska se pokazala i pokazuje kao veoma važan posrednik s kojim razgovaraju i Kijev i Moskva.
To je prilično rijedak slučaj. Koliko za Tursku i samog predsjednika je to važno i koliko su oni iskoristili ovu diplomatsku priliku da se pokažu kao važan igrač na globalnom planu? Ono, u zadnjoj deceniji Turska je bila skoro pa nije bila ni primjetna da je bila nekakav faktor u dešavanjima u Evropskoj uniji i svim dešavanjima što se tiče svjetskih zbivanja. Ovo otkad je došlo do krize oko Ukrajine i agresije. Naravno, agresija je agresija. Možete da kažete to u Istanbulu ili bilo gdje. I sva dešavanja oko toga, Turska je iskoristila taj svoj moment da je uvijek spremna da prijatelji i komšijske države da uvijek nastoje da imaju interes od Turske. Kako, šta se kaže to? To se kaže da recimo i sa zvaničnim Kijevom i sa zvaničnom Moskvom imaju jake odnose. Šta je u pitanju? U pitanju je da, sad ćemo mi pričati, vjerovatno otvorit ćemo mi teren o Bajraktarima. Bajraktari su najveći proizvod Turske, najkvalitetniji, ali Turska ga ne pravi sama. Motori dolaze i prave se u Ukrajini i to je produkt koji se napravi u Ukrajini i dođe u Eskişehir, u fabriku u Eskişehir i u Eskişehir se oni montiraju i to radi privatne firme. I onaj, mnogi ne znaju da je to zajednički proizvod Ukrajine i Turske. I ta zadnja generacija, hajde kažem Bajraktara 4, potpuno isti sistem ide. Znači, motori se rade u Ukrajini, montiraju se u Eskişehiru i privatna firma i dalje prodaje. E sad, šta je tu što tiče Rusije? Rusija je bitna s te strane što Rusija je prodala taj sistem za odbranu S-400. Oni su ga prodali, kupljen je od strane Turske i prodat je u Moskvi, a nije kupljen recimo Patriot koji je trebao da se taj odrombeni sistem, nije ga kupila NATO i nije ga kupila Amerika, nego ga je kupila Rusija. I Rusija iza toga Tursku drži kao najveći strateški partner. Znači, ovdje su u pitanju Bajraktari, a ovdje je u pitanju taj sistem S-400 zaštite turskog neba. Jusko, ti Bajraktari, odnosno bespilotni letjelice, dronovi, pokazali se kao efikasno oružje posljednjih godina u nekoliko sukoba, prije svega u tokom rata u Nagorno-Karabahu 2020. godine, a sada ga ima i Ukrajina. A da li to na neki način ugrožava odnose Moskve i Turske? To je privatna firma koja je napravila taj deal da ona prodaje tu četvrtu generaciju, znači imaju Bajraktari 4 i Turska ima taj sistem da ih ne zanima. Turska ne prodaje kao država, to prodaju privatne firme. Mevlut Çavuşoğlu je druga osoba i druga ličnost u turskoj politici, ministar vanjskih poslova, to je turski Lavrov, jel tako? I on kaže, Turska nema ništa s tim. Mi ono što radimo, radimo da su to privatne firme koje mogu da kupe. Prisustvovao sam, vjerujte da sam prisustvovao zvanično, Turska voli da poentira to, kad je 120 tih Bajraktara četvrte generacije otišlo za Beograd. Znači, nije prodala Srbija Turskoj, nego je to prodala privatna firma državi. Tako da te strane Turska je čista, nema nikakvih problema. Spominje li se još kako je Turska najvjerovatnije mjesto budućih pregovora između Rusije i Ukrajine? Znate kako, čitav svijet gleda i prati to dešavanje i čitav svijet gleda da to Turska radi pošteno. Da Turska s te strane želi da taj prijateljski odnos sa Ukrajinom i prijateljski odnos koji ima sa Rusijom da ostane potpuno neutralan. I Turska nikad neće stati ni na jednu ni na drugu stranu. Koliko je Turska važna za Rusiju kao središte za distribuciju plina za evropske potrošače? Vidjeli smo prije nekoliko dana ruski predsjednik Vladimir Putin je predložio preusmjeravanje plina iz Sjevernog toka u Tursku. Te diverzije koje su u nekoliko navrata desile na tom Sjevernom toku, i Evropa se snadbijevala preko tog evropskog sjevernog toka, to više nije sigurno. Sad se prebacilo na taj južni tok ili turski tok koji dolazi do granice, hajde da kažem, do Balkana. I Tursko je stalo. Turska kupuje plin sa tri strane. Kupuje ga od Irana, kupuje ga od Azerbajdžana i kupuje ga od Rusije. Turska nema nikakvih problema što se tiče, doduše, ekonomska kriza je napravila sve da je skuplje, da je plin energent koji je poskupio, ali Turska nema te strane. Uvozi ga sa tri strane i spremnici ti koji se nalaze u Tekirdagu, oni su prepuni. Turska u narednih 5 godina i kaže da je ostavila veliki dio za prijatelje. Šta se podrazumijeva za prijatelje? To
su najbliže balkanske zemlje, ne bi dalje govorio. Kako se Turska u stvari bori s tim unutrašnjim izazovima? Bilježi se jedna velika inflacija, visoka stopa nezaposlenosti, zaduženje države i tako dalje. Kako možemo to da kažemo? Možemo da kažemo da Turska je imala dva velika problema. Jedan je problem, ovdje za istom studiju smo govorili o problemu kad je Amerika tražila da se jedan svještenik iz Izmira, gdje je bilo suđenje, da se prebaci u Ameriku. I to je bio problem gdje je Turska napravila i na kraju krajeva Amerika je pobjedila. Oni su uzeli tog pastora i on je otišao za Ameriku, ali odatle je zahladnilo strahoviti odnosi između Amerike i Turske. E sad, Turska je osjetila da to više nije taj odnos koji zvanična Amerika. Vjerovatno sadašnja američka administracija to gleda na svoj način. Šta je iza toga bitno? Korona je napravila jedan strahoviti, mislim da je Turska bila možda od tih zemalja koji su iz ne Azije, nego tih normalnih zemalja iz Amerike, da je Turska bila najviše pogođena. I Turska je u tom imala velike i velike probleme, jer je morala da ima taj problem sa Amerikom, imala je problem COVID-a. Šta se sad dešava? Taj gubitak ekonomske moći se osjetio najviše na liri. Jedna turska lira je recimo izgubila u zadnje dvije godine, pa je da kažem možda preko 100% svoje vrijednosti. U zadnja tri mjeseca Turska se popravila, lira se popravila do maksimuma. Sad recimo potpuno je ista, sad se izjednačio euro i dolar, potpuno je ista vrijednost lire i lira je u zadnja tri mjeseca apsolutno napravila dobru politiku što se tiče tog odnosa prema liri i odnosu prema dolaru i euru. S te strane, to će utjecati, i ja pretpostavljam da će to utjecati i na naredno interes koji vi imate, to su naravno izbori koji će biti naredne godine. To što će se desiti, Turska je uradila sa ovim potezom da je stabilizirala, da je domaću liru, ona se kaže jeni nova turska lira, koji je skinuta, ona je nula sve, pa je to sasvim normalno sad i računati, da je sad u zadnjih tri mjeseca je potpuno drugačija politika. Erdoganova politika, to je novi ekonomski poredak. I on stalno ističe to da je to novi ekonomski poredak i da su sad napravili da je lira apsolutno u zadnja tri mjeseca se vratila apsolutno na onom nekakvom željenom toku. Evo prije 20 godina, dakle u novembru 2002. godine, Erdoganova stranka Pravde i razvoja došla je na vlast, od tada je pobjeđivala na brojnim izborima. Kakva je danas popularnost ove stranke? Evo, pokazali ste ovom primjeru lire. I očekuje li se da će na narednim predsjedničkim i parlamentarnim izborima koji se održavaju naredne godine pobijediti Erdoganova partija ili bi mogla biti poljuljana na ovim izborima? Ne smijem biti pristrasan. Što hoću da kažem, Erdogan je dobio 27 izbora i dobio je 27 referenduma, ali ovo mu nije išlo u prilog ništa što se dešavalo zadnje dvije godine. Opet kažem, politika Turske se svodi na naredne izbore. Biće izbori koji će riješiti sve. Republikanska lijeva partija, partija koju je ustanovio otac nacije Mustafa Kemal Paša, oni su bili stigli do 45% procenata u izborima. E sad, ovo dobijanjem dva ključna grada u Turskoj, to je Istanbul i Ankara, oni su i dalje išli, s obzirom da je to odnos koji se regenerira i prema Zapadu i prema Americi, tako da je taj odnos Turske bio jako osjetljiv, da je Erdogan bio približno, da su ljudi, ankete koje se sad prave, koje gledaju, da je bio na gubitku izbora. Međutim, ovo ja kažem ponovo, pratit ćemo šta će se dešavati. Desit će se to da u narednih, da li će lira, sve zavisi od lire, od platežne moći Turske i da li će se stabilizirati. Vi kad dođete u Tursku, vi ste kralj, vi ste car, vi ste sve kad dođete sa eurom. Kad živimo život lire i kad živimo toga, onda je malo problematično. I to se sve dešava to kako će se desiti dalje zavisi od dalje ekonomske moći. Siguran sam sad da je se vratio bar 20% procenata onaj koji je bio izgubio. I mislim da naredni izbori će biti jako tijesni. Erdogan je uvijek dobio 55%. Nikad nije dobio 56%. A sad je otprilike stiglo se na 50-50. Biće jako tijesno i pratit ćemo šta će se dalje dešavati. Jusko, hvala mnogo na ovom gostovanju. Hvala i vama.
Toliko u ovom globalu, poštovani gledaoci. S novim temama s vama smo u naredni utorak u 20 sati. Lijep pozdrav!